Od 19. do 25. februara sprovodi se Road Pole međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja u 30 evropskih zemalja, u čijem fokusu su teretna vozila i autobusi, a kontrolišu se i vreme upravljanja, pauza i odmor vozača, kao i tehnička ispravnost vozila. Pojačana kontrola je i na kraljevačkim putevima. Poseban akcenat je stavljen, znači, na kontrolu poštovanja odredbi zakona o radnom vremenu posade vozila u drumskom prevozu i tahografima. I ovom prilikom bih pomenuo, znači, da od ponedeljka do danas je ukupno kontrolisano 178 teretnih vozila i 29 autobusa. Ovom prilikom je otkriveno 281 saobraćajni prekršaj. Mi ćemo i nakon ove akcije nastaviti kontrolu upravo ove kategorije učesnika u saobraćaju, kako bih na taj način, da kažem, sankcionisali one nesavesne vozače i koji mogu ugroziti bezbednost saobraćaja na bilo koji način, a samim tim povećati bezbednost, da kažem, svih ostalih učesnika u saobraćaju. Danas je na snagu stupio novi pravilnik po kome će saobraćajna policija moći u određenim situacijama da privremeno oduzme automobil nesavesnim vozačima. Sa današnjim danom stupio je na snagu novi pravilnik o načinu vršenja kontrole i neposrednog regulisanja saobraćaja na putevima. Ono što je bitno da naglasimo da su u ovom pravilniku donete neke novine što se tiče postupanja saobraćajne policije, posebno kada se radi o nesavesnim vozačima. Kada ovo govorim, pre svega mislim na član 32 ovog pravilnika, u kome je istaknuto da saobraćajna policija, ukoliko zatekne vozača da je načinio saobraćajni prekršaj iz člana 329 ili člana 330, a da je u prethodne dve godine već dva puta pravosnažno osuđen, znači, za iste saobraćajne prekršaje, predviđeno je, znači, da se može primeniti mera oduzimanja vozila kao sredstva kojim je izvršen taj saobraćajni prekršaj. Vučetić ističe da su to dva člana zakona koji se pre svega odnose na nasilničke vožnje, da se odnose na vozača koji odbijaju alkotestiranje i testiranje na psihoaktivne supstance, kao i na vozača koji voze preko 70 km na sat od dozvoljene brzine u naseljenom mestu i 80 km van naselja. Mera privremenog oduzimanja vozila traje do okončanja postupka pred nadležnim prekršajnim sudom. U sudskom postupku će biti odlučeno, znači, da li se vozilo vraća vlasniku ili se trajno oduzima. Zakonska odredba propisuje primjenu, znači, ove mere bez obzira, znači, da li je učinilac prekršaja ujedno i vlasnik ili korisnik vozila ili nije. Napominjamo da će sud u svakom pojedinačnom sudskom postupku odlučiti da li će nakon isteka mere, znači, privremenog oduzimanja vozila biti vozilo trajno oduzeto ili vraćeno vlasniku. Vlasnik vozila, bio on pravno ili fizičko lice, mora znati za svoju odgovornost prilikom poveravanja svog vozila nekom licu, ističe Vučetić. Zakon omogućuje nadležnim državnim organima, znači organima i organizacijama koje se bave pitanjima bezbednosti saobraćaja, kao i organizacijama koje vrše javni prevoz ili prevoz za sopstvene potrebe, da dođu do podataka o svojim zaposlenima. Konkretno, znači, oni mogu imati uvid u izrečene kazne i zaštitne mere i mere bezbednosti svojih vozača. Kada su u pitanju fizička lica, oni imaju ličnu odgovornost u odlučivanju kome će dati svoje vozilo na korišćenje. A ako daju bahatom vozaču, vlasnici vozila preuzimaju rizik od svih zakonskih predviđenih mera, uključujući i meru oduzimanja auta.